Dobro vam večer, moje ime je Aida Spahić, vrijeme je za OBN Info. Dobro večer, ja sam Medis Deljković, najprije vijesti dana. Goran Salihović, predsjednik Opštinskog suda Sarajevo, izjavio da ne želi raditi mimo zakona. Požari širom Dalmacije, vjetar otežava rad vatrogascima. Boris Tadić raspisao parlamentarne izbore u Srbiji. U Anderlektu podmetnut požar u džamiji, poginuo imam. Goran Salihović, predsjednik Općinskog suda Sarajevo, tražit će od financijske policije i tužilaštva kantona Sarajevo da ispita zakonitost postupaka vlade kantona i ministarstva financija kantona, a u vezi sa plaćama sudaca i tužitelja u Sarajevu. Miješanje vlade kantona Sarajevo u plate sudaca i tužilaca u Sarajevu pokušaj je da se sudska vlast stavi pod šapu izvršne vlasti, upozorio je predsjednik Općinskog suda Sarajevo Goran Salihović. Goran Salihović je kazao kako neće pristati da se plate sudijama za februar isplate tako što će se prekršiti postojeći zakon o platama i drugim naknadama sudaca i tužilaca u Federaciji BiH i Ustav Federacije. Ovdje imamo počinjena faktički eventualno dva ili tri dijela. Znači imamo zloupotrebu ovlaštenja, imamo neisplaćivanje plata. Pošto se sad u ovom momentu desila je diskriminacija, svi na kantonu su dobili platu osim ovih 140 nosilaca pravosudne funkcije. I to je pravi pritisak na nosioci pravosudne funkcije. Zakon je predviđao da će se plata sudaca i tužilaca zadržati na istom nivou, dok prosječna neto plata u Bosni i Hercegovini izračunata za prošlu godinu ne prođe iznos od 800 maraka, što se desilo u januaru ove godine. Istovremeno, Ustav Federacije propisuje da plate sudaca ne smiju biti smanjene. Na ove navode reagovao je i premijer kantona Sarajevo. Da se nikakvim pritiskom ni na bilo koji sud, niti na bilo koje djelatnike, odnosno one koji obnašaju funkcije u pravosuđu kantona Sarajevo, vlada kantona Sarajevo i ministar financija nisu vršili nikakav pritisak. Ako je u pitanju povećanje plaće od 25 do 50 maraka na iznose od 2400 do 3600 maraka i da se ne može sačekati da se steknu financijski uslovi u dan ili u 30 dana i da se na osnovicama koje se moraju utvrditi shodno raspoloživim budžetskim sredstvima, onda ja to pitanje uvaženih nosilaca ovih pravosudnih funkcija smatram degutantnim. To je 9000, to nije ništa, to je simbolično, po sudi je to 52 marke, već su neki sudovi tužilaštva to isplatili. Znači ovdje se radi o principu koji jednostavno se mora ispoštovati. Oglasilo se udruženje sudija BiH povodom neprimjerenog pritiska vlade kantona Sarajevo na predsjednika Opštinskog suda u Sarajevu, dajemo punu podršku predsjedniku suda. Oglasilo se i federalno udruženje sudija koje također podržava Salihovića u nastojanju implementacije zakona o platama i naknadama sudija i tužilaca. Uposlenici općinskih sudova u Tuzli, Gradačcu, Gračanici i Živinicama, kantonalnog suda u Tuzli i kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona na 2 sata su obustavili rad, upozorivši vladu Tuzlanskog kantona da neće prihvatiti najavljeno smanjenje plaća od 6,5%. Podsjećamo kako je vlada Tuzlanskog kantona svim budžetskim korisnicima umanjila plate za 2% za mjesec novembar i decembar prošle godine i januar ove godine. I sindikata poručuju da će do 19. marta svaki dan od 10 do 12 sati obustavljati rad. U sjedištu policijske misije Europske unije u Sarajevu danas je ozvaničen twinning projekat koji u našoj zemlji realiziraju Holandska policijska agencija i Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine, a radi jačanja kapaciteta te direkcije i svih policijskih agencija u našoj zemlji. Investitor ovog projekta vrijednog 1,2 miliona eura je Europska unija prema instrumentu za predpristupnu pomoć IPA 2008. Ovaj projekat lično vidim kao prijenos znanja i iskustva koje imaju policije u Europskoj uniji u oblasti koje se tiču međunarodne suradnje, zaštite lica i objekata te nadležnosti operativnog centra. To je put kojim želimo ići, to su iskustva koja želimo usvojiti i standardi koje želimo postići. Znam da je pred nama dug put, da mnogo toga treba usvojiti i prilagoditi naš sistem standardima u Europskoj uniji, ali mi nemamo mnogo vremena i svakog dana moramo kroz kontakte sa zemljama regiona i Europske unije, kroz razmjenu informacija, znanja i iskustva stvarati sigurnije okruženje za život.
Tri kuće su gorile jutros u sarajevskom naselju Brdo Džamija, općina Stari Grad, pri čemu je pričinjena veća materijalna šteta. Povrijeđenih nije bilo. Kako su nam potvrdili vatrogasci, oni su obavješteni u 7 sati i 14 minuta, a njihove ekipe bile su na mjestu događaja već u 7 sati i 18 minuta. Požar je ubrzo potom stavljen pod kontrolu, a potpuno je ugašen u 7 sati i 40 minuta. Prema informacijama s mjesta događaja, požar je izbio u kuću u ulici Tala Ličanina, nakon čega se proširio na dvije susjedne kuće. Izgorio je krov na jednoj, te je dobar dio krova na drugoj kući, dok je na trećoj kući pričinjena znatna materijalna šteta. Prema nezvaničnim informacijama, požar je izbio u dimnjaku jedne od kuća. A u Dalmaciji se vatrogasci i dalje bore sa velikim požarom koji nošen vjetrom i dalje hara u solinskom području. Gašenje otežava bura koja vatru usmjerava ka kućama. Vatrogasci na terenu rade u izuzetno teškim uvjetima i požar su pokušavali staviti pod kontrolu tokom cijele noći i danas. Ipak ima i dobrih vijesti. Veliki šumski požar na području Rupotina kod Klisa, koji je zahvatio oko 80 hektara mlade borove šume i maslenika, u popodnevnim satima je lokalizovan, doznaje se od splitskih vatrogasaca. U lokaliziranju požara u Rupotinima mjesnim vatrogascima popodne su pomogla dva kanadera. Na terenu su ostale zemaljske snage koje dežuraju i natapaju rubne dijelove požarišta kako se vatra potpomognuta jakim vjetrom ne bi ponovno aktivirala. Parlamentarni izbori u Srbiji bit će održani 6. maja. Predsjednik Srbije Boris Tadić raspisao je u podne parlamentarne izbore za 6. maj 2012. godine. To će biti 9. izbori od ponovnog uspostavljanja višepartijskog sistema 1990. godine. Tadić je poručio da će izbori biti prilika da se u Srbiji još jednom afirmiše demokratija, a građani da izaberu bolju budućnost. Ja pozivam građane da izađu na parlamentarne izbore 6. maja. Pozivam građane da još jednom svojim glasom potvrde demokratski i slobodarski karakter našeg društva i pozivam građane da načine vlastiti izbor. Izbor za bolju budućnost, za bolji život, izbor koji obezbeđuje nove potencijale, obezbeđuje nove šanse za sve naše ljude.